Idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, ocupa-se, poslušajme, operi-se dole, operi-se dole, idi po la numise, ocupa-se, ocupa-se, idi po la numise, poslušajme, poslušajme, idi po la numise, poslušajme, ocupa-se, operi-se dole, operi-se dole.